Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja realizuje kampanju o odgovornom ponašanju u saobraćaju i obaveznom korišćenju sigurnosnog pojasa. Kampanja je startovala 1. marta, a traje ukupno 14 dana. Pripadnici saobraćajne policije u Sremskoj Mitrovici u narednim danima vršit će pojačanu kontrolu vezivanja sigurnosnih pojaseva tokom vožnje, kao i korišćenja dečijeg sedišta prilikom prevoza najmlađih, a u okviru akcije koju sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova i Agencija za bezbednost saobraćaja. Mitrovčani kažu da u najvećoj meri obavezu vezivanja pojasa poštuju. I na kraću relaciju i na dugu, valjda neka navika, znači čim sednem odmah pojas i nema ono da se cimam, plašim ili nešto, da će me zaustaviti milicija, tako da uvek. Svaki dan. Da li ste nekad možda bili kažnjeni zbog nevezivanja? I to se dešavalo ponekad. Da, koristim i nazad kad sedim, pošto imamo u autu, koristim. Jedno sam se opekao i otad koristim stalno pojas, sigurnosno. Cilj kampanje je, prema rečima komandira saobraćajne policijske ispostave u Sremskoj Mitrovici Srđana Jeptića, da se skrene pažnje javnosti na veliki broj saobraćajnih nezgoda i utiče na njihovo smanjenje. Jeptić je iznio i podatke o broju sankcionisanih učesnika u saobraćaju u Sremu, kao i u gradu na Savi u protekla dva meseca. Ukupno je sankcionisan 1478 učesnika u saobraćaju, od toga 1159 vozača, 120 suvozača i 199 putnika na zadnjoj klupi. Na području grada Sremska Mitrovica ukupno je sankcionisano 342 učesnika u saobraćaju zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa, od toga 289 vozača, 33 suvozača i 8 putnika na zadnjoj klupi. Predviđena novčana kazna za nekorišćenje sigurnosnog pojasa tokom vožnje iznosi 10.000 dinara, dok se kazna za nekorišćenje dečijeg zaštitnog sedišta kreće od 5 do čak 120.000 dinara.